Polaganjem cvijeća na spomenik palim borcima Semberije i Srema u Drugom svjetskom ratu, u Bosanskoj Rači predstavnici Subnora Bijeljine i potomci učesnika NOR-a obilježili su 4. juli Dan borca. Od 5000 boraca učesnika u antifašističkoj borbi i zatvorenika u logorima sa područja Semberije, život je izgubilo 3500. Goloruki borci su nad mnogo moćnim neprijateljem izvojevali pobjedu i slobodu. Pero Bobar se kao 17-godišnjak klatio puške i pridružio partizanima. Uprkos neravnopravnoj borbi izvojevali su pobjedu i slobodu. Mladima danas poručuje: cijenite prošlost, jer ko ne zna prošlost ne može odrediti budućnost. Voljeti svoju zemlju i narod. Mi smo imali nekoliko pušaka, municije, jedan puškom i troljez, a oni su imali i tenkove, i avione, i topove. U antifašističkoj borbi svi bivši Jugoslovenske republike stradalo je milion 700.000 ljudi, od čega je 305.000 boraca. Sve te žrtve su omogućile novoj Jugoslaviji da zauzme svoje mjesto u istorijskim okolnostima koje su slijedile. Mi možemo svijetla obraza da ulazimo u jednu veliku porodicu evropskih naroda, koji su također dali ogroman doprinos pobjedi jednog od najvećih pobjedu nad jednim od najvećih zala u historiji čovječanstva. U znak sjećanja na 4. juli 1941. godine, kada je Centralni komitet KPJ donio odluku o podizanju sveopšteg ustanka, Sveto Lazarević i Miroslav Ilić svake godine za manje od sat vremena preteče 9 km da polože cvijeće na spomen obilježje gdje su uklesana imena 1700 boraca, a sahranjeni posmrtni ostaci 650 partizana. Da bi obilježili ovaj današnji dan, dan koji je poznat cijelom svijetu, nažalost, mnogi naši to žele zaboraviti. Njegovanje tradicije NOB-a neophodno je zbog novih generacija koje nemaju priliku da pročitaju u udžbenicima šta se događalo u toku Drugog svjetskog rata, kako bi se izbjegla mogućnost revizije istorijskih činjenica.